Otkači. Bijeli Sale Begović. I Bijeli od Šabija. Ovog vamo saletao 3 deboja. Jajce. Neka nek se šta malo... Ja nek se malo ovo stabilizujem. Pusti ga, jajce. Nije... Prvi ne mora odmah. Biće ovdje borbi. Za to smo došli. Znači ti tu nastaniš. Hajde sada, na drugu jedan rođu, ti ti svog prema kiblju krenu. A jesu je moja gosta. Oba dobra. Neka, neka Šabi, idemo ići. Neka. Ne, čekaj, sam ne osjevao. Ali hoće odmah da se čekaj dok malo bi vidi gdje se došlo. Ovo je djelano. Oba dobro. Dobro. Pusti ga Šabiba, pusti ga. Pusti ga malo. Metar je bio. Jedan drugo. Ivana Halila. Ovo mi je najbolja borba što mi je došlo. Po postu. Sam Fuad. Ništa ba ne dila, Fuad. Pusti ba, ajde. Pusti sad, bo nije što dila sad. Ne diraj malove jebovače. Pusti. Ništa ne diraj jebovače. A šta sad je borba gotovo? On se više sam neće pustiti. Ajko ja. Ovo ne valja. Ajko ja. Adios! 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 Adios
neka, neka, sad ne dira. Sad je gotovo. Iće ovdje borbe. Pa neće li imao. Yes. Oba dobra. Od početka ili dok se vodu? Dok se vodu. To je to. A šta misliš, šta se vrati, šta će biti? Pa samo gori pravi, ko da ti ne znaš. Nemoj vraćati. Ovo će ga dokazati. Zna, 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 sad ono čude, ono što ono što može opet boliti. Mi se meni zapriti. Mi se meni zapriti. Halo. Evo, gledamo borbu. Ja. Evo, izgubio je Bijeli Šabija. Izgubio je Bijeli, ovo će probati opet. Hajde, nazvaj se da snimamo, pa nazvaj se ja. Stani, stani ovo. Kaj, da on će suje neću.